U Hagu odbio zahtjev za reviziju presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije. Premijer Tuzlanskog kantona Begu Gutić održao vanrednu preskonferenciju povodom dešavanja na Univerzitetu u Tuzli. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila odluke o preuzimanju dijela osnivačkih prava i obaveza nad bibliotekom Derviš Sušić i Narodnim pozorištem Tuzla. Na području Gračanice poplavljene kuće, tri porodice evakuisane, aktivirano nekoliko klizišta u Tuzlanskom kantonu. U Dobo istoku održan sajam Kupujmo domaće. U Behrambegovoj medresi u Tuzli održana manifestacija Dani porodičnih vrijednosti. Sutra oblačno vrijeme s kišom. Prosta balans je tu za vas. Prosta balans čuva zdravlje i funkciju vaše prostate. Dobro večer, poštovani gledaoci. Međunarodni sud pravde u Hagu odbacio je zahtjev za reviziju presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije za agresiju i genocid. U pismu koje su dobili članovi predsjedništva Bosne i Hercegovine kaže se između ostalog da je sud propisno razmotrio mišljenja članova predsjedništva koji su iznijeli u svojim pismima. Sud smatra da sadržaj ovih pisama pokazuje kako nikakvu odluku nisu donijela nadležna tijela u ime Bosne i Hercegovine kao države glede zahtjeva za reviziju presude. Stoga ne može se ništa poduzeti glede dokumenta pod nazivom Aplikacija za reviziju presude od 26. februara 2007. godine u slučaju primjene Konvencije o sprečavanju i kažnjavanju zločina genocida Bosna i Hercegovina protiv Srbije. Odluka Međunarodnog suda pravde u Hagu da ne prihvati zahtjev za reviziju presude po tužbi Bosne i Hercegovine protiv Srbije za genocid je konačna i predstavlja definitivnu tačku na ovaj postupak. Incident koji se prošle sedmice dogodio na Univerzitetu u Tuzli kada su se fizički sukobila dva univerzitetska profesora nanio je ogromnu štetu akademskoj zajednici ne samo Tuzlanskog kantona nego i cijele države. Istovremeno, ovaj je incident otvorio mnoštvo problema koji, nažalost, opterećuju rad Tuzlanskog univerziteta. Nakon niza navoda, optužbi i suprotstavljenih mišljenja koja su se ovih dana čula sa različitih strana, vanredna konferencija za novinare danas je održana u vladi Tuzlanskog kantona. I predsjednik upravnog odbora i rektor univerziteta bili su javno pozvani na današnju preskonferenciju, ali se nisu odazvali. O problemima na univerzitetu, uzrocima i odgovornima govorio je premijer kantona. Obrazlažući šta je prethodilo problemima na Univerzitetu u Tuzli, premijer Tuzlanskog kantona Bego Gutić je podsjetio kako je na sastanku koji je održan prošle sedmice, nakon što je rektor Samir Nurić pokrenuo pitanje izbora dekana za članove Senata, skrenuo pažnju na Zakon o visokom obrazovanju u kojem jasno i nedvosmisleno stoji da dekani fakulteta mogu biti članovi Senata. Rektor je odbio takvo razmišljanje, pa smo mi tragom toga morali onda tražiti intervenciju upravne inspekcijske poslove koja je izišla na teren i utvrdila da je rektor sa svojom preporukom znači prekršio Zakon o visokom obrazovanju u svom izvještaju koji je konstatovao kantonalni upravni inspektor. Navedeno je da nigdje u zakonu ne postoji odredba kojom se zabranjuje dekanima da budu članovi senata. Na istom sastanku je razgovarano i o imenovanju prorektora. Nijednom trenutku, ni tada, ni sada i nikada nisam vršio bilo kakav pritisak na rektora u smislu znači, kadroviranja. U jednom trenutku se otvorilo pitanje prorektora za nastavu, gospođe Marić. Moje mišljenje, tad sam kazao rektoru da je to moje mišljenje, da ono njega ne obavezuje, ali imam pravo na mišljenje i da će to mišljenje iznijeti u javnost. Evo danas po prvi puta to svoje mišljenje iznosim u javnost. Moje mišljenje je bilo da 20.000 Hrvata i više od 20.000 Hrvata koji žive na prostoru našeg kantona imaju pravo da imaju u menadžmentu univerziteta svog predstavnika, da imaju svog prorektora i to je tako već 20 godina od kada postoji univerzitet u Tuzli. Prema riječima premijera Gutića razgovarano je o izboru dekana na fakultetima Univerziteta u Tuzli, te odbacio tvrdnje da je vršio utjecaj u vezi s tim. Mene interesira univerzitet u smislu da imamo stabilan univerzitet, da univerzitet u skladu sa zakonom koji smo donijeli pokušamo da razvijamo, unapređujemo. Popravili smo status akademske zajednice, popravili smo status studenata kroz taj novi zakon koji smo donijeli, omogućili smo javno-privatno partnerstvo i tako dalje.
I došao sam do dekana, čini mi se, Prirodno-matematičkog fakulteta. Ponovo sam kazao gospodinu Nuriću moje mišljenje koje ću opet iznijeti javno. Znači, neko ko potiče rušenje države, neko ko potiče rušenje kantona, ne može biti dekan na bilo kojem fakultetu u Tuzli, ne može biti nosilac bilo koje visoke društvene funkcije, neko ko vrijeđa majke Srebrenice, ne može obnašati jednu takvu visoku društvenu funkciju. Kada je u pitanju kadrovska politika univerziteta, premijer Gutić je prozvao rektora Nurića. Dolaskom rektora Nurića, univerzitet u Tuzli se privatizirao, pa ćete tako naći na univerzitetu da je odmah nakon što je rektor stupio na svoju dužnost, da je angažovana Broza Šarić, kćerka od prorektora Bahrudina Šarića, koja trenutno živi u Beču. I jedan puta mjesečno je gostujući profesor na farmaciji ovdje u Tuzli i troškove dolaska, odlaska, predavanja, znači snosi univerzitet u Tuzli. Tako ćete naći da je supruga od Zlatana Begića zaposlena na univerzitetu u Tuzli na Prirodno-matematičkom fakultetu, angažovana kao spoljni saradnik. Sestra Dedina Delić, profesor na Rudarskom fakultetu, zaposlena kao laborant na Rudarskom fakultetu. Ovo su sve razlozi zbog čega rektor i aktualni menadžment na univerzitetu ne dozvoljavaju da se univerzitet otvori, da se pruži prilika mladim kadrovima. Na ove navode reagovala je profesorica Amela Begić, koja je prisustvovala konferenciji i zatražila javno izvinjenje zbog, kako je kazala, rušenja njenog ugleda i integriteta. Reagujući na izjave rektora Nurića da se osnivač univerziteta treba baviti isključivo osiguranjem finansijskih sredstava, premijer Gutić je podsjetio na ustavne nadležnosti kantonalne vlasti. Pod C, tačka 11.3, utvrđivanje i provođenje politike obrazovanja i vaspitanja, to je nadležnost kantonalne vlade. Zakon o vladi Tuzlanskog kantona u članu 5, tačka A, kaže da je vlada nadležna za provedbu kantonalne politike, predlaganje i izvršavanje kantonalnih drugih zakona, odluka i zaključaka skupštine. U tački N, vlada upravlja imovinom kantona, zbog čega je ovo bitno, kasnije ćemo obrazložiti. Nadležnosti premijera. Premijer predstavlja, zastupa kanton i šef je kantonalne izvršne vlasti, član 15, tačka B, provodi politike i izvršavanje kantonalnih zakona i drugih propisa, uključujući osiguranje izvršenja odluka sudova, kao i predlaganje donošenja kantonalnih zakona i drugih propisa. Premijer Gutić je istakao da se vlada Tuzlanskog kantona i on lično slažu sa ocjenama o potrebi depolitizacije univerziteta. I u tom smislu ga pozivam da odstrani sve one političke junoše sa univerziteta u Tuzli, poput Zlatana Begića, Edina Delića, DF-a, SDP-a, koji su ovih dana na nezakonit način bukvalno preuzeli univerzitet i upravljaju rektorom Nurića. Gore nemate ni jednog kadra Stranke demokratske akcije. Analizirajte političke backgrounde trenutno dekana koji su na poziciji VD-a, pa ćete vidjeti da tamo nećete naći ni jednog dekana Stranke demokratske akcije. Odgovarajući na pitanja novinara koga smatra najodgovornijim za stanje na univerzitetu, premijer i zaključio. Mi ćemo iskoristiti, kažem, ja mislim da ovom treba podnijeti ostavku i kompletan upravni odbor, jer ono su najodgovorniji za stanje na univerzitetu. Vlada će vjerovatno očitovati se oko toga, odnosno vlada može pokrenuti pitanje smjene, ali za tu smjenu je potrebna saglasnost senata univerziteta. Upravnu smjenu može pokrenuti i upravni odbor. Vlada neće pokrenuti smjenu, znači to je zadatak upravnog odbora. I on je dužan da prati rad rektora i univerziteta i ukoliko bude smatrao za potrebnim, upravni odbor treba pokrenuti pitanje njegove smjene. Premijer Gutić je pozvao Univerzitet u Tuzli na očuvanje digniteta akademske zajednice i istakao da je pozicioniranje među 2000 najboljih univerziteta u svijetu cilj i vlade Tuzlanskog kantona. Povodom dešavanja na Univerzitetu u Tuzli saopštenjem za javnost oglasio je se Županijski odbor HDZ-a BiH, u kojem navodi da su posljednja događanja na Univerzitetu u Tuzli neprihvatljiva i direktno vezana za prevlast u upravljačkim i rukovodećim strukturama u toj akademskoj ustanovi. Iz Županijskog odbora HDZ-a BiH navode i da je neprihvatljivo pretvaranje upravnog odbora i rektorata u jedno nacionalna tijela univerziteta. U saopštenju HDZ-a se navodi da do sada neviđeno neprihvatanje nijednog profesora hrvatske nacionalnosti među 20-ak u vrhu univerziteta
posve je diskreditovalo njegovu društvenu odgovornost i prihvatljivost u našem kantonu, a kamoli dalje. Županijski odbor HDZ-a BiH Soli poziva sve one koji su u prilici odlučivati na Univerzitetu u Tuzli da donesu odluke u korist cijele zajednice, te da izbjegnu svaki oblik diskriminacije, pa tako i onaj po nacionalnoj osnovi. Vlada Tuzlanskog kantona usvojila je odluke o preuzimanju dijela osnivačkih prava i obaveza nad javnim ustanovama Narodna i Univerzitetska biblioteka Derviš Sušić u Tuzli i Narodno pozorište Tuzla. Ove ustanove kulture će od 1. aprila poslovati kao budžetski korisnici u sklopu trezora Tuzlanskog kantona. Vlada Tuzlanskog kantona utvrdila je prijedlog odluka o preuzimanju dijela osnivačkih prava i obaveza nad javnim ustanovama Narodno pozorište i Narodna i Univerzitetska biblioteka Derviš Sušić Tuzla. Uslijedilo je to nakon pregovora sa predstavnicima grada Tuzla. Potpisan je bio protokol o daljim aktivnostima, a jedna od njih je bio čin utvrđivanja prijedloga ovih odluka na vladi, sa koje će one biti proslijeđene Skupštini Tuzlanskog kantona. Kada je u pitanju pozorište, ovom odlukom Tuzlanski kanton preuzima 51% osnivačkih prava i obaveza nad javnom ustanovom Narodno pozorište. Ustanova će od 1. aprila 2017. godine poslovati kao budžetski korisnik u sklopu trezora Tuzlanskog kantona, a svi dosadašnji računi ustanove bit će ugašeni sa 31.3.2017. godine. Kada su u pitanju međusobni odnosi po osnovu preuzimanja dijela prava i obaveza između Tuzlanskog kantona i grada Tuzle, oni će se urediti posebnim ugovorom, a Skupština Tuzlanskog kantona će nakon toga ovlastiti vladu da u skladu sa ovom odlukom zaključi sa gradom Tuzla taj predmetni ugovor. Rečeno vrijedi i za Narodnu i Univerzitetsku biblioteku Derviš Sušić. S tim da je ovdje procentualni omjer drugačiji, dakle radi se o 70% osnivačkih prava koje će preuzeti Tuzlanski kanton, dok će 30% preuzeti grad Tuzla. Vlada kantona utvrdila je i kriterije, uslove i postupke za raspodjelu sredstava za manifestacije koje afirmišu razvoj Tuzlanskog kantona, uključuju ili su uključeni u programe manifestacija međunarodnog karaktera i saradnje ili su sajamskog karaktera i realizuju se na području Tuzlanskog kantona. Vlada je dala i saglasnost na tekst sporazuma o saradnji između Ministarstva razvoja i poduzetništva, Ministarstva obrazovanja, nauke, kulture i sporta i Centra za poslovnu edukaciju Multicom d.o. O Tuzla, čiji je predmet saradnja na neformalnoj edukaciji i stručnom usavršavanju učenika srednjih škola iz Tuzlanskog kantona i studenata Univerziteta u Tuzli. Prihvaćen je izvještaj o radu kantonalne uprave za inspekcijske poslove Tuzlanskog kantona za period januar-decembar 2016. kao i izvještaj o radu kantonalnog štaba civilne zaštite za prošlu godinu. Prihvaćena je informacija Ministarstva pravosuđa i uprave u vezi sa izmjenom prijedloga kolektivnog ugovora za državne službenike i namještenike organima uprave i sudske vlasti u Tuzlanskom kantonu. Zaduženo je Ministarstvo pravosuđa i uprave da predložene izmjene ugradi u prijedlog kolektivnog ugovora za državne službenike i namještenike u organima uprave i sudske vlasti u Tuzlanskom kantonu i prije zaključivanja isti dostavi gradu Tuzla i općinama na razmatranje radi davanja saglasnosti. Vlada kantona je prihvatila izvještaj resornog ministarstva o programu korištenja sredstava prikupljenih od promjene namjene poljoprivrednog zemljišta u 2016. godini. Projekt pružanja stručne podrške iz oblasti javno-privatnog partnerstva te prilagođavanje i otklanjanje eventualnih nedostataka u postojećim propisima koji tretiraju ovu oblast bile su teme sastanka delegacije vlade Tuzlanskog kantona i predstavnika USAID-a. Premijer Bego Gutić je goste upoznao da postoji nekoliko inicijativa za pokretanjem projekata javno-privatnog partnerstva u Tuzlanskom kantonu, ali su one u određenoj fazi zastale upravo zbog određenih nedostataka i nedorečenosti trenutnog zakona. S tim u vezi vlada je i u svom programu rada za ovu godinu već planirala izmjene i dopune ovog zakona. Javno-privatno partnerstvo je veliki potencijal našeg regiona i cilj nam je što prije sagledati i otkloniti uočene nedostatke, te tako otkočiti realizaciju već započetih inicijativa, rekao je tokom sastanka premijer Tuzlanskog kantona. U odnosu na jučerašnji dan, nivo Spreče je znatno povećan. Izlijevanjem Spreče u Doboj istoku poplavljeno je oko 200 hektara poljoprivrednog zemljišta. Ugroženo je nekoliko kuća i jedna firma. U ovoj općini i dalje je na snazi stanje prirodne i druge nesreće. Na području Gračanice poplavljen je put prema Petrovu u Donjoj Orahovici. Najteža situacija je u mjesnoj zajednici Donja Orahovica, gdje je u toku noći došlo do plavljenja 4 kuće. Iseljeno je i nekoliko porodica.
Uslijed obilnih kišnih padavina, rijeka Spreča je izašla iz svog korita i poplavila oko 200 hektara poljoprivrednog zemljišta u Doboistoku, pritom ugrožavajući kuće i jednu firmu. Zbog teškog stanja u ovoj općini je i dalje na snazi stanje prirodne i druge nesreće, uzrokovane djelovanjem poplava i klizišta. Od posljedica vodotoka u unutrašnjosti općine imali smo dva stambena objekta pod vodom i iz jednog smo objekta morali izvršiti evakuaciju i materijalnih dobara i jedne porodice. To je bilo 7.3.2017. godine u večernjim satima. Uslijed intenzivnih padavina postoji bojazan za objekte u zonama aktivnih klizišta. Općina Doboistok stvarno je jedna od najugroženijih općina prostora kantona. Imamo detirani više klizišta, usred čega je na 7 stabilnih objekata došlo do oštećenja. I naše su komisije na terenu i mi smo jutro izvršili preliminarnu procjenu šteta koja u ovom trenutku iznosi cirka 500.000 konvertibilnih maraka. Sinoptičari u narednim danima najavljuju ponovne padavine, što će dodatno otežati situaciju u Doboistoku. Nadležni u ovoj općini kontinuirano prate prognozu i stanje na terenu, kako bi u slučaju ponovnih padavina mogli blagovremeno djelovati. I nakon jučerašnjeg prestanka padavina tokom dana i noći nastavljeno je povećanje nivoa Spreče, tako da se na području općine Gračanica znatno povećala poplavljena površina zemljišta. Došlo je do ugrožavanja putne komunikacije od Orahovice prema Petrovu, a ugrožena su i 4 stambena objekta, 3 u Donjoj Orahovici i 1 u Donjoj Lohini. Iz jednog je sinoć porodica izmještena. Služba za civilnu zaštitu i dalje prati stanje na terenu, a prema informacijama još uvijek vodostaj na hidroakumulaciji raste, tako da su to direktne posljedice na području općine Gračanica koje su izazvale plavljenje i na ovim prostorima. Srećom, kiša više ne pada, vremenske prilike su danas puno povoljnije i nivo Spreče je tokom dana počeo opadati. Iz Gračanice i dalje istrajavaju da se uvaže njihovi zahtjevi i u buduće ispuštanje vode iz brane, akumulacije Modrac postavi naspram vremenskih prilika mogućnosti korita rijeke Spreče, što znači da se u ovakvim situacijama pokuša držati niži nivo vode u akumulaciji. Dosta problema su napravili lokalni vodotoci u Orahovica rijeci, Lohinji i Lukavici. Srećom, lokalni vodotoci su se brzo vratili u svoja korita. S obzirom da se voda počela povlačiti u sva korita, u Živinicama danas nije proglašeno stanje prirodne nesreće. Naša ekipa posjetila je jednu od najugroženijih lokacija na ovom području, Strašanj, čiji su mještani cijelu noć dežurali ispred svojih kuća. U civilnoj zaštiti Živinica tvrde da veće opasnosti za stanovnike za sada nema. Još jedna neprospavana noć je iza mu Jesire Okić. Zbog straha da voda ne prodre u kuću, cijelu noć je morala dežurati. Strah je veći zbog činjenice da je u poplavama prije 3 godine njena kuća do pola bila pod vodom. Kako da se ne plašim, sama sam dole u spratu, svim gore, snaha, ja sama dole. Vaše domaćinstvo je bilo ugroženo u poplavama prije nekoliko godina? Pa bilo, ušlo u kuću do utičnica, došlo. Sve uništeno, sve. Ama sve uništeno. I sad ovo ponovo sije strah. I opet, ovo kad sam vidjela sinoć, stvarno čitavu noć nisam zaspala. Čitavu noć. Sve čekam šta će biti, kako će, da li će ući u kuću, da li neće, šta da radim. Osim naselja Strašanj, u Živinicama su još ugrožena i naselja Sjever 1 i Sjever 2, Ciljuge, Litve. Opada i vodostaj u blizini mosta u naselju Suha. I u većini drugih kriznih područja u Tuzlanskom kantonu nivo vodotoka je u opadanju. Međutim, direktor kantonalne uprave civilne zaštite Tuzla upozorava da nakon ovoga počinje i drugi dio priče, a to su klizišta. Već imamo aktivirana klizišta i u Tuzli, i u Gračanici, i u Gadaljcu, i u Doboistoku. Znači, počinje priča ona koja poslije velike klizične vode dolazi na ove prostore. Nadamo se da će, evo, kiša je prestala i to neće da se odrazi previše na stanje na terenu i da će se stanje normalizirati. Najavljuju loš padavine, ako i ne bude u velikoj mjeri, mislim da ćemo staviti pod kontrolu. Bez obzira na stabilizaciju i civilna zaštita, općine Živinice je u punoj pripravnosti shodno ljudskim i materijalnim sredstvima kojima raspolažu. Šef civilne zaštite, Enver Jukić, smatra da se, iako je situacija trenutno pod kontrolom, problem izlijevanja Spreče mora dugoročno riješiti.
Ima tu napretka u nekoliko godina putem tih tijela na Živincama, na području općine Živince su provedeni značajniji projekti, ali još uvijek ima potrebe da se na nekakav način, pogotovo je to bitno za rijeku Spreču, dovede u režim, upotrijebit ću izlaz, kontrolisanog upravljanja rijekom Sprečom, da bismo izbjegli ove situacije koje nas svake kiše zadese. Pod vodom je u općini Živinice trenutno oko 30 hektara zemljišta. Riječ je uglavnom o bogatom poljoprivrednom zemljištu koje će nakon ovoga biti potpuno uništeno, kaže Jukić. Poplave na regionalnim cestama u Tuzlanskom kantonu nisu izazvale velike probleme. Stanje nije alarmantno, potvrdili su nam u kantonalnoj direkciji regionalnih cesta. Mi nemamo neki posebni denovica koji su nešto ugroženo posljednjim padanjama. Imamo izlivanje nekih rijeka u Gračanici, tako u Gradarcu. Nije alarmantno nikakvo stanje i to se lagano već stavlja pod kontrolu. Naši su inženjeri, izvođači na terenu već 24 sata kako su počele poplave. I pratimo situaciju kompletnu i trenutno je držimo pod kontrolom. Više od 600 učenika sa nastavnicima i roditeljima te predstavnici nekoliko desetina firmi učestvovali su danas na sajmu Kupujmo domaće, koji je u Dobo Istoku organizovala osnovna škola Klokotica. Sajmu, čiji je cilj prikupljanje novca za obnovu škole, prisustvovale su delegacije vlade i Skupštine Tuzlanskog kantona, općine Dobo Istok, brojni privrednici te gosti iz susjednih općina i inostranstva. Drugi školski sajam Kupujmo domaće u osnovnoj školi Klokotnica okupio je više od 3000 učenika i posjetitelja. Bosansko-hercegovačke tradicionalne seoske proizvode i ručne radove prodavali su učenici, roditelji, ali i nastavnici. Prošli sajam je bilo samo, mi smo predstavljali proizvode iz Bosne i Hercegovine, tu nismo ništa prodavali. Ove godine smo odlučili da organizujemo sajam kojim ćemo pomoći u popravljanju naše stolarije. Prvi predračun za zamjenu 44 godine starih prozora i fasade koje je dobila škola iznosi 64.000 konvertibilnih maraka. Sajam je, kažu u školi, prvi korak ka prikupljanju tog novca, iako finansijska korist nije u prvom planu. S obzirom na to da smo izložili 10.000 artikala danas tu, naravno da očekujemo da će financijske dobiti biti kako bi, znači, sredstva bila usmjerena u dotrajalu školsku stolariju i utopljavanje centralne zgrade škole. Delegacije vlade i Skupštine Tuzlanskog kantona zajedno sa brojnim privrednicima Dobo Istoka i susjednih općina podržale su sajam koji se zasniva na jednoj od strateških poruka koju promovira kantonalna vlast. Ovi projekti imaju višeznačni karakter, obzirom da kod naših najmlađih razvijaju i taj poduzetnički duh i takmičarski duh, a s druge strane ova promocija kampanje Kupujmo domaće je nešto što treba da bude sastavni dio svijesti svih nas, a također i naših najmlađih. Ako budemo radili na tome kao što radi se u Dobo Istoku, ovdje ovo je drugi sajam po redu, da ova djeca zaista shvate važnost Kupujmo domaće tih proizvoda, onda ne trebamo da brinemo za budućnost. A onda ćemo im poslije reći koja je to važnost, da je to širenje privrede, odnosno i povećanje zaposlenosti, konkretno u Tuzlanskom kantonu. Nije prvi put da poduzetnici Dobo Istoka pomognu lokalne projekte i ovaj će, kazao je načelnik Dobo Istoka Kemal Bratić. I bez obzira koliko ovdje na ovdje danas naši učenici zaradili, mi ćemo, ako Bog da, do početka nove školske godine općina Dobo Istok će se aktivno uključiti. Bez obzira koliko koštala ta adaptacija, mi ćemo to, ako Bog da, završiti. Ove godine prodajni sajam u Klokotnici imao je međunarodni karakter, jer su osim 80 firmi izlagača iz oba BH entiteta svoje proizvode izlagali gosti iz Slovenije i Makedonije. U nastavku dnevnika. U Banovićima i Srebreniku održane sjednice općinskih vijeća. U Behrambegovoj medresi u Tuzli održana manifestacija Dani porodičnih vrijednosti. Sutra oblačno vrijeme s kišom. O otpuštanju 30 radnika preduzeća Litva Trans DD bilo je riječi na današnjoj vanrednoj sjednici općinskog vijeća Banovići.
Za 30 otpuštenih radnika prevozničkog preduzeća Litva Trans D.D. Banovići prestoji duga pravna borba kako bi ostvarili svoja radnička prava. Odluku o prestanku radnog odnosa u Litva Transu, kako su naveli na vanrednoj sjednici općinskog vijeća Banovići, dobili su iz ekonomskih, tehničkih i organizacionih razloga, koji su im posve nejasni. Mogu napomenuti samo da su ovi 30 radnika izuzetnih radnika sa ogromnim iskustvom i poštenih ljudi, koji nijedan u svojoj dugoj radnom odnosu, u svom dugom radnom odnosu nisu imali ni disciplinskih prekršaja, nisu imali ni izostanaka, a većina njih nije nikada bilo na bolovanju. Što pokazuje o kakvim se radnicima radi. Mi ne tražimo ništa pretjerano. Otpušteni smo i mi više ništa ne možemo tražiti, normalno. Ali možemo tražiti naše obeštećenja kroz program zbrinjavanja u tom smjeru. Ako na 1000 godina mi samo profit od 1% pripadne nama, mi bi bili prezadovoljni. To može da govori sve o kakvim se to radnicima radi koji su izgradili to dioničko društvo, a napominjem i ovo, da smo mi prvo dioničko društvo u Bosni i Hercegovini, ali da smo i prvi otpušteni radnici po novom zakonu o radu. Želim ovom prilikom da se zahvalim općinskom vijeću u Banovićima koje je ukazalo ovoliku pažnju prema ovakvim uposlenicima Litva Transa, s obzirom da ja potičem iz druge lokalne zajednice i općine Živinica, i želim da kažem da je danas pokazan jedan vid velike demokratije u Banovićima. Ne zaboravite da ovi ljudi koji upravljaju lokalnom zajednicom u Banovićima suosjećaju se sa nama i vidim kroz njihove zaključke da su spremni pomoći nam onoliko koliko je njihovom domenu. Općinsko vijeće Banović je ponovilo i raniji stav da čvrsto stoji iza radnika Litva Transa. I evo današnji stav općinskog vijeća, prije svega općinskih vijećnika stranke Demokratske akcije, to moram pojasniti, dakle da stoji čvrsto uz radnike ovog preduzeća, da pružaju svaku vrstu pomoći kako pravne, tako i socijalne, a prije svega toga izrazio bi i zahvalnost načelniku koji je bio vrlo jasan i da on i njegove službe zajedno će dati maksimalno da se ova situacija riješi u domenu pravnog, odnosno socijalnog pitanja. Iako su na vanrednu sjednicu općinskog vijeća Banovići bili pozvani predstavnici sindikata, predsjednik nadzornog odbora, uprava Litva Transa kao i većinski vlasnik ovog preduzeća, oni na sjednicu nisu došli, čime su potvrdili raniju odluku da stoje iza otkaza radnika. Zasjedali su i vijećnici u Srebreniku. Usvojeni su programi rada općinskog vijeća i općinskog načelnika za tekuću godinu, izvještaj o radu općinske komisije za procjenu nepokretnosti, kao i informacija o dobrovoljnom darivanju krvi u Srebreniku u 2016. godini. Sa tek 10 tačaka dnevnog reda i ne osobito zahtjevnom problematikom za razmatranje, današnja sjednica općinskog vijeća u Srebreniku bila je jedno od takozvanih lakših vijećničkih zasjedanja. Pa evo, na današnjoj sjednici općinskog vijeća smo usvojili program rada općinskog vijeća i program rada općinskog načelnika, zatim imenovanje trećeg člana upravnog odbora javno zdravstveno ustanovu Dom zdravlja Srebrenik, i kao tačke na dnevnom redu koji su danas našli, to su zaključci, ono što je zaključci o nacrtu zakona o šumama VTK, s obzirom da je to jedna od vrlo interesantnih tema i problematiki koja se tiče općine Srebrenika, s obzirom na značajnu eksploataciju šuma na području općine Srebrenik, i da pokušamo kroz te određene primjedbe dati što kvalitetnije prijedloge na nacrt, kao i zaključci oko uređenja pružnih prijelaza na području općine Srebrenik, kako bi s tim zaključcima pokušali da je zadejstvujemo kod direkcije cesta jedan njihov veći angažman kad je u pitanju i pružni prijelazi, s obzirom da je općina Srebrenik jedan dio sredstava planirala za te pružne prelaze, i da pokušavam privoliti i direkciju, u stvari željeznica, zajedno sa direkcijom cesta, kako bi riješili i pružne prelaze i raskrsnice na području općine Srebrenik. A uz konstataciju da se dobrovoljnom davalaštvu krvi mora posvetiti mnogo značajnija pažnja, te da se razmotri mogućnost planiranja budžetskih sredstava za rad općinske organizacije Crvenog križa u Srebreniku i ponovnog obezbeđenja stimulacije za dobrovoljne davaoce, na današnjoj sjednici usvojena informacija o dobrovoljnom
dobrovoljnom davalaštvu krvi na području općine Srebrenik za proteklu kalendarsku godinu. Zbog, kako je rečeno, tehničkih razloga i nedovoljno pripremljenih materijala, sa današnje sjednice općinskog vijeća povučen je prijedlog rješenja o imenovanju članova upravnog odbora javne zdravstvene ustanove Gradska apoteka u Srebreniku. Visoka škola za financije i računovodstvo FINRA u Tuzli otvorila je svoja vrata za učenike završnih razreda ekonomskih škola iz Kalesije, Lukavca i Doboistoka, a u okviru projekta Dani otvorenih vrata. Bila je ovo prilika da se upoznaju sa studijskim programom kao i sa svim prednostima koje budućim studentima nudi ova visoka škola. Olakšati odluku i dati podršku u profesionalnoj orijentaciji i izboru fakulteta u učenicima završnih razreda srednjih škola osnovni je cilj projekta Dani otvorenih vrata Visoke škole za financije i računovodstvo FINRA u Tuzli. Učenici su imali priliku upoznati se sa prednostima i koristima studiranja na FINRI. Onda su u prilici da se upoznaju sa našim planom i programom, dakle koji je jedinstven kad je u pitanju spoj teorije i prakse i koji je prepoznatljiv regionalno, jer je poseban u tom dijelu da pravimo takav spoj teorije i prakse koji će polučiti jedan novi kvalitet stručnjaka iz oblasti financije i računovodstva. Veliko nam je zadovoljstvo da smo evo danas u posjeti ovoj visokoškolskoj ustanovi koja po mom nekom, ja bih rekla, skromnom mišljenju se po nečemu izdvaja u odnosu na ostale, a to je prije svega ovim, kao što ste i sami imali priliku vidjeti, kapacitetima i potencijalima s kojima raspolažemo. Ono što mi se zapravo posebno dojmilo jeste da je nekako ovo zapravo nova era visokoškolskog obrazovanja i što su u korak sa tim najvišim zapadnim standardima, tako da mislim da zaista oni koji žele da se bave ekonomijom i koji žele da postanu vrhunski veliki stručnjaci za finansije i računovodstvo treba zapravo da upišu ovaj fakultet. FINRA svojim studentima omogućava dobivanje certifikata računovođe po završetku fakulteta bez dodatnog polaganja ispita kao i mogućnosti zaposlenja. Osnivač visokoškolske ustanove FinConsul će pružati podršku studentima FINRE i kroz omogućavanje pristupa seminarima kontinuirane profesionalne edukacije, gdje će pratiti stručne teme i poslovnu problematiku financijsko-računovodstvene profesije. Za narednu akademsku godinu planiran je upis 70 redovnih i 30 vanrednih studenata. Tuzlanska Behrambegova medresa bila je domaćin tradicionalne manifestacije Dani porodičnih vrijednosti. Cilj je naglasiti ulogu majke u porodici kao jednoj od pet temeljnih vrijednosti islama. Ovogodišnji Dani porodičnih vrijednosti posvećene su jubileju 390. godišnjice osnivanja ove odgojno-obrazovne institucije. Dan porodičnih vrijednosti tradicionalna je manifestacija protkana kuranskim ajetima, hadisima, ilahijama, poezijom i prozom iz nagrađenih učeničkih radova i kraćih obraćanja uvaženih gostiju. Programi za majke koji su 12. put pripremani u medrese već su postali tradicija. Iz godine u godinu dane porodične vrijednosti prerastuju manifestaciju sa više sadržaja. Raspisani su nagradni konkursi za najljepši pano, izložba kaligrafskih i likovnih hajeta, drama Behrambeg, crtice iz prošlosti medrese sa naglaskom na jubilej. Pošto je ova školska godina, godina u kojoj je Behrambegova medresa obilježila svoj veliki jubilej, 390 godina postojanja i rada, zato smo se s razlogom ove godine vezali za tu temu, dakle za jubilej naše škole, jer smatramo i to jednom od vrijednošću. Dakle, medresa je također vrijednost, ali njegujemo porodične vrijednosti, a i sama po sebi je vrijednost. Najbolji literarni radovi Vrata dobročinstva su svima otvorena za osnovne škole, pripalo je učenicima iz škola Gnojnica, prva osnovna škola Ževenice i Treštenice iz Banovića. Nagrada za najbolji literarni rad, znanje koje se ne koristimo, slično je blago koje se ne troši na put dobra, pripalo je učenicima iz gimnazije Ismet Mujezinović, medicinske škole Tuzla te gimnazija Ževenice. Osvojio sam drugo mjesto na temu Vrata su dobročinstva svakom otvorena. Inspirisalo me to što djeca često razmišljaju samo da nešto sebi uzimaju, a ne razmišljaju za one koji nemaju ništa. Osim majke, učenika i učenice koje su glavne gošće programa, svake godine škola poziva istaknute su građanke iz kulturnog, političkog i općenito javnog života naše zajednice. Toliko u dnevniku, poštovani gledaoci. Slijedi sportske aktualnosti i vremenski bilten. Hvala vam za pažnju i ugodno veče.
na licu su počele da mi se pojavljuju neprijatne i bolne akne. Već poslije nekoliko nanošenja akne su potpuno nestale. Selton sadrži prirodni antibiotik koji uništava bakterije koje uzrokuju i nastajanje bubuljica. Kada sam primijetila izražene strije, poželjela sam da riješim taj problem. Prijateljica mi je preporučila Selton. Selton obnavlja ćelije kože, uspješno odstranjuje akne i podmlađuje kožu te i vraća glatki i čvrsti osjećaj. Selton potražite u svim apotekama i pridružite se milionima zadovoljnih ljudi širom svijeta. Nogometna reprezentacija Bosne i Hercegovine nazadovala je za jedno mjesto na FIFA-noj rang listi i sada se nalazi na 29. mjestu. Od selekcija koje su u grupi s našom reprezentacijom u kvalifikacijama za svjetsko prvenstvo u Rusiji 2018. Belgija je najbolje plasirana i nalazi se na 5. mjestu. Grčka zauzima 46. poziciju, Kipar je 114. Estonija 119. a najlošije je plasiran Gibraltar, naredni protivnik bosansko-hercegovačke selekcije koji je pozicioniran na 205. mjesto. Na čelu rang liste nalazi se Argentina ispred Brazila i Njemačke. Nogometaši Borussia Dortmund i Barcelone plasirali su u četvrtfinale Lige prvaka. U nevjerovatnoj revanš utakmici osmine finala Katalonci su savladali Paris Saint-Germain sa 6-1 i dostigli rezultat iz prvog susreta od 4-0. Ekipa Luisa Enrique je uspjela dostići taj rezultat, iako to do sada nikome nije pošlo za rukom. Za Barcelonu su pogađali Suarez, Neymar, Messi i Roberto, dok je jedini strelac za Parižane bio Cavani. U drugom meču Borussia je bila bolja od Benfike 4-0, nakon što je u prvom susretu bilo 1-0 za Portugalce. Strelac tri puta za njemački tim je bio Pierre-Emerick Aubameyang te Christian Pulisic. Sljedeće sedmice se igraju ostale utakmice osmine finala Lige prvaka, a večeras su na programu prvi susreti osmine finala Evropske lige. Rukometašce Jedinstva Atlas Relaxa odlično su otvorile drugi dio sezone. Tuzlanke su protiv izviđača u Ljubuškom slavile ubjedljive pobjede i u četvrtfinalu Kupa i u 12. kolu Premijer Lige Bosne i Hercegovine. Sada na svom parketu u Medanu u prvenstvenoj utakmici dočekuju starog rivala ekipu Krivaje. U proljetni dio sezone tuzlanski klub ušao je pojačan sa Arminom Nisić i Dorom Vrdoljak iz Neretve te sa novim trenerom Jasminom Unkićem. Vesti smo svojih kvaliteta, mislim da smo uz grude najjača ekipa u ligi, tako ćemo iz utakmice ići da ostvarimo naše ciljeve, prije svega da napravimo veliki niz pobjeda u domaćem prvenstvu, a s tim a sa najvećim ambicijama idemo i na osvajanje domaćeg kupa. Utakmica Jedinstva Atlas Relax Krivaja u okviru 13. premijer ligaškog kola igra se u subotu sa početkom u 19:30 uz direktan prijenos u programu televizije Tuzlanskog kantona. U Sarajevu su danas izvučeni parovi polufinala Kupa Bosne i Hercegovine u futsalu. U ovoj fazi takmičenja sastaće se Centar Sofić i Leotar Mostar Stari Grad Staklorad. Polufinalni susreti bit će odigrani 22. marta u 18. sati. Sutra u Brčkom počinje završni turnir Kupa Bosne i Hercegovine za odbojkašce. Prvi polufinalni meč u 16:30 igraće Tuzlanska Sloboda i Banja Luka Volej. O 19:00 snage će odmjeriti Kula Gradačac i domaće Bimal Jedinstvo. Finali na programu u subotu u 20:00. Brčko će biti domaćin i završnog turnira Kupa Bosne i Hercegovine za odbojkaše. U polufinalu u subotu će igrati Domaljevac Modrić Optima te brčanski rivali Mladost i Jedinstvo. Finale će se odigrati u nedjelju u 17:00. Na licu su počele da mi se pojavljuju neprijatne i bolne akne. Već poslije nekoliko nanošenja akne su potpuno nestale. Selton sadrži prirodni antibiotik koji uništava bakterije koje uzrokuju i nastajanje bubuljica. Kada sam primijetila izražene strije, poželjela sam da riješim taj problem. Prijateljica mi je preporučila Selton. Selton obnavlja ćelije kože, uspješno odstranjuje akne i podmlađuje kožu te i vraća glatki i čvrsti osjećaj. Selton potražite u svim apotekama i pridružite se milionima zadovoljnih ljudi širom svijeta. Vremensku prognozu donosi vam Grgaprom Živinice. Danas je u Bosni bilo pretežno oblačno vrijeme, u Hercegovini pretežno sunčano.
Sutra će u Bosni biti oblačno vrijeme s kišom na planinama sa snijegom. Očekuje se između 5 i 15 litara padavina po metru kvadratnom. U Hercegovini umjereno do pretežno oblačno. Sredinom dana prolazno će pasti malo kiše. Najniža jutarnja temperatura između 2 i 6 na jugu zemlje od 5 do 10. Najviša dnevna između 7 i 12 na jugu zemlje od 12 do 16 stepeni Celzijusa. Nevjerovatna akcija u Grga Promu Živjenice. Sjedeće garniture, razni modeli, boje i dezeni. Od 420 do 750 konvertibilnih maraka. Spavaće sobe, francuski ležaj i klizni ormari po sniženim cijenama od 40%. Trosjedi i kauči po cijenama već od 130 konvertibilnih maraka. Nevjerovatno, ali stvarno. Namještaj Grga Prom Živjenice. Očekivane biometeorološke prilike mogu izazvati uobičajene tegobe kod većine hroničnih bolesnika. Oprez se savjetuje astmatičarima i reumatičarima. Kod osjetljivih osoba su moguće meteoropatske reakcije u blažoj formi. Prema informacijama kojima raspolaže informativni centar Bihamka, saobraćaj se odvija po vlažnom, odnosno mjestimičnom mokrom kolovozu. Apelujemo na maksimalno opreznu vožnju prilagođenu uslovima na putu i podsjećamo da je posjedovanje zimske opreme zakonski obavezno. Još uvijek traju radovi na području Hrvatske na graničnim prilazima Bosanski Brod, Slavonski Brod i Orašje Županja, zbog čega se tokom dana na ovim graničnim prilazima povremeno saobraća usporeno. Na ostalim graničnim prilazima zadržavanja nisu duža od 30 minuta.